Poštovani posjetitelji, ljubitelji košarke, sportski pozdrav, dobrodošli na došli u dvoranu sportskog centra. Na prvenstveni susret u 16. kola A1 košarkaške lige Bosne i Hercegovine igraju domaća Turbina i košarkaški klub Radnički iz Goražda. Na samom početku koristimo priliku da dobrodošlicu poželimo igračima i stručnom štabu ekipi Radničkog. Evo sada sastava ekipa, nego je prvo gosti kapiten sa brojem 8, Adnan Dučić. Broj 1, Danis Sijevčić. 2, Lani Lukman. 6, Darko Bošnjak. 9, Desaija Bojcan. 10, Ramiz Šuša. 13, Đorđe Golović. 23, Fares Šuša. 25, Amer Mančić. 34, Baki Pilar. I sa brojem 54, Jovan Kutar. Trener ekipe je Vasilije Ikavo, pomoćni trener Elvenin Kvača i fizioterapeut Sena Dođaković, služeni predstavnik Elvenin Kvača. Pozdravimo sada Edeva Kolozo i muški ima Turbina će učeva sa sudnjivim u sljedećem sastavu. Sa brojem 6, kapitan ekipe Alki Čelje. Broj 4, Erik Zubić. 5, Ajdi Nalešić. 7, Elvenin Šću. 8, Tarik Tufek. 9, Vakin Kjević. 10, Afan Kršić. 11, Strahinja Jovanović. 12, Benjamin Budin. 14, Kenan Kračić. 15, Benjamin Trković. I sa brojem 23, Vasilije Šarabar. Trener Turbine, Jovan Čosić, pomoćni trener Sena Kunić, fizioterapeut službeni predstavnik Zlatko Maslov. Sudije večerašnjeg susreta su Hasan Bajković Zenica, Azu Bušija Kakaj i Elgin Bučić Zenica, komesar Košarkaškog saveza Bosne i Hercegovine Samir Bušija Kakaj. Poštovani posjetioci, kao što smo mogli vidjeti u ekipi Radničkog i Zgoražda u sastavu je i nekadašnji košarkaš Turbine, Vladim Piva, mi mu želimo posebnu dobrodošlicu, a treba kazati da su naši košarkaši nastavili sa dobrim igrama u drugom dijelu sezone. U prošlom kolu upisana je jedna pobjeda na gostovanju u Kapnju, sigurna pobjeda uz dobru ligu. Thank you.
Izmjena Radnički, umjesto Lukovića, koji je izabran 6, Darko Bošnjak. Glavini za slobodno glasanje, Aldi Džemo. Thank you.
Na vrijeme za slobodna bacanja, Jovan Lutaj. Prvo, što je još kasnije, je Jovanović, drugi i danas.
Turbina Bonus. Yeah.
Kortaj. Druga lična dečka Afan Mešić. Treća lična dečka, Stragne Ivanović, broj 11.
jedino tu vidim što je Jovanović i Evelin Šćun. Svojom bacanja Jovan Kutar. Thank you.
Treća više greška, Jovan Kutaj, broj 54. Da li ide slobodno bacanje? Afa Rašić! Thank you.
Продолжение следует...
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.